Ovdje je vrlo bitan detalj da Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazuje svojim bližnjim, i to zapamtite, često sam to spominjao, srca vole onoga koji im učini dobro. Kada vidiš da se neko od tebe udaljava, preispitaj se, to je sigurno zbog tvojeg grijeha prema Allahu ili zbog tvojeg grijeha u odnosu prema njemu. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je pečat svih poslanika, je najbolji među svim stvorenjima, ali opet nama pokazuje svojim postupkom kako čovjek treba jačati odnos sa svojim supružnikom. Svaka osoba koja želi da mu brak opstane mora imati zajedničke sadržaje. Kaže Hazreti Mejmuna, ja i Resulullah smo tako zajedno bili. A znate da to i Hazreti Aisha kaže. Zašto? Da bi ih naučio blizini. Jer čovjek voli onoga komu čini dobro i čija mu je blizina, čija mu blizina prija. Sad zašto nam je ovo bitno? I ovaj hadis Resulullaha sallallahu alaihi ve sellem, mi smo kazali da je hadis sve ono što je poslanik rekao, uradio, šutnjom odobrio, kao i vijesti o njegovim moralnim i fizičkim osobinama. Ovdje imamo s jedne strane opis Resulullahovog postupka, znači hadis, s druge strane imamo jednu njegovu moralnu karakteristiku. Da je u odnosu prema svojoj porodici znao da zadobije njihovu pažnju i da bi zajedno sa njima dijelio intimu. I dokle god, i zapamtite, dokle god imate u braku svoju intimu, bračni drugo, i dokle god tu intimu niko ne narušava, taj brak će opstati. Kada im se pokvari intima i kada iz njihovog kruga, od njih dvoje, izađu oni stvari koje trebaju ostati među supružnicima, znaj da tu braka nije. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je taj koji nas uči kako voljeti. I meni je zanimljivo, vi znate da imaju ove tri vrste ljubavi. Pa kažu da je prva ljubav, općenita ljubav, kaže kod vjernika i vjernice, to bi trebala biti ljubav koja je u tvome srcu, a navede te da ostaviš grijehe. To je ona općenito ljubav. Kaže druga ljubav je da voliš Allaha više nego što voliš sve na dunjalku. A treća ljubav je, kaže, da se kaješ čak i zbog nekih misli koji ti kroz glavu prođu. Zašto vam ovo govorim? Prije par dana Allah me spojio sa jednim lijepim insanom, lijepim u duhovnom smislu, mlad je čovjek. Sjedili smo na večer i družili se, lijepo je, korisno je bilo, bilo je pitanja koje vjernik i vjernica trebaju naučiti, a bilo je i šali. Nakon što smo završili, vidim zaplaku. Pitaju ga ovi ababi, zašto si zaplakao? Šta je razlog? Nije se ništa loše činilo. Pričalo se normalno, sjedilo se. Nije nijedne psovke tu bilo. Nije bilo ogovaranja, nije bilo ničega da bi čovjek mogao reći to zaslužuje da se zaplače. Kaže on, kaže, stid me Allaha, kako ću mu sutra odgovoriti zašto sam se sinoć smijao. I stvarno to mislim. Jer plaće ko malo dijete. Kako ću sutra Allahu odgovoriti što sam se smijao? Ovaj dunjaluk nije za mene stvoren. Ja odoh odavde. Kako ću njemu dati odgovor na to pitanje? Zašto je sada nama bitno da vidimo, evo ovaj detalj iz života Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Nema nikoga pobožnijeg. Nema nikoga čestitijeg, nema nikoga veličanstvenijeg od ljudi, od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A on se znao našaliti, on se znao smijeniti. Problem koji dolazi u razumijevanju vjere jeste kad se ne razumije da je Resulullah sa svojom suprugom iz iste posude se kupao. Kada pobožnost postane pomjerljima mojih prohtjeva i moje strasti. Pa samom sebi zabranjujem ono što mi Allah dozvolio. I šta više, psihološki sebe pritisnem onim stvarima za koje je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nam svojim primjerom pokazao da je to potpuno normalno da vjernik i vjernica radi. Pa vi pogledajte ljude koji su zalutali. Znate, zalutali su oni koji kažu ne treba se ženiti, jel tako? Zašto? Sami su sebi zabranili ono što je stup opstojnosti ljudske zajednice i društva. Zar nisu također oni na koje se Allah rasrdio, oni koji su počeli pričati o Allahu ono što ne znaju, pa su govorili Allahova Božja ruka, neuzubillah, kaže, stisnuta. Gdje će za dragoga Boga kazati,
da je škrt. Šta to znači? Svaka pobožnost, svaka čestitost, svaka iskrena ljubav mora ići kroz vrata koja se zovu wa ashhadu anna Muhammeda Rasulullah. Jer će te toliko veličina stvoritelja. Ako istinski u njega vjeruješ, ti ćeš se istopit, možeš i razum izgubit ako ne budeš išao na vrata wa ashhadu anna Muhammeda Rasulullah. Kako da jedem, čovječe? A Allah će me za svaki zalogaj pitat. Zar nije Rasulullah rekao jedi? Zar nije Rasulullah rekao jedi desnom rukom? Zar nije Rasulullah rekao spomeni Allaha prije jela? Zar nije Rasulullah rekao reci alhamdulillah kad završiš? Zato je vrlo bitno da sve što tvrdimo, a imat ćemo puno tvrdnije u životu, tvrdit ćeš da voliš. Ono što će ti voljena osoba tražiti od tebe jeste da pokažeš šta je tvoj argument. Svaka tvrdnja mora imati argument. Braćo i sestre, da se svakom je dadne prema njegovoj tvrdnji, svi tvrde da su najbolji na svijetu, i najpošteniji na svijetu, i najčestitiji na svijetu. Svi tvrde, ali šta je argument? Svi tvrde. Kaže gospodar, قُلْ إِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهَ Kaže gospodar, reci, o Muhammede, reci svome umetu. Ako Allaha volite, فَتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهَ Slijedite mene, slijedite moj put, slijedite sunnet Resulullaha sallallahu alaihi ve sellem, Allah će vas zavoljeti. Reci, o Muhammede, ako volite Allaha, subhanallah, danas svi tvrde, ja volim Boga, ali neće da obavi namaz. Kako ćeš sutra izaći pred njega? Kako ćeš sutra izaći pred njega? Posao koji obavljaš, posao evo koji danas smo, haman svi mi, čak i studiji koji imaš, znaš da smo danas ti i ja morali na predavanjima više put, 3, 4, 5 puta više provest nego što smo na namazima. Kako ću Allahu odgovor da? A sve mi je dao. Reci ako volite Allaha, slijedite pejgamber. Resulullah je rekao, ne možeš da klanjaš stojeći, klanjaj sjedeći. Ne možeš da klanjaš sjedeći, klanjaj ležeći. Ne možeš da uzmiješ abdest, imaš te jemu. Ne možeš, možeš pitati u lemu pa ćeš spojiti namaz ako si na putu ili ako imaš neke okolnosti koje nalažu da se namaz može spojiti. Nema u vjeri teški. Nema u vjeri teške situacije, ima samo neznanje koje je teško. I sada, ako je temelj vjeri, ljubav prema stvoritelju njegovome poslaniku, onda je slijeđenje Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam način da zadobijemo ljubav uzvišenog stvoritelja.